Danas je u radnoj posjeti Šidskoj opštini boravio državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Ivanišević. U razgovoru sa predstavnicima lokalne samouprave, koje je predvodio novoizabrani predsjednik Predrag Vuković, najviše reči je bilo o projektima i mogućnostima pomoći od strane ovog ministarstva opštini Šid. Pravo moje posto jeste pre svega podrška novoizabranom predsjedniku opštine, jer hoćemo da pokažemo da Vlada Republike Srbije brine o svojim opštinama, brine o svojim građanima i hoćemo da podržimo proaktivne predsjednike opština. I mi smo danas razgovarali o mogućnostima da Šid aktivno učestvuje na evropskom programu IZI koji vodi Ministarstvo rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih pitanja. Ja sam nacionalni koordinator i dogovorili smo se da ovu narednih nekoliko dana predstavnici opštine Šid dođu u ministarstvo, da napravimo jedan zajednički tim opštine Šid i našeg ministarstva sa ciljem da pripremimo što je moguće više projekata. Program obuhvata ukupno 920 miliona eura za 3 godine i isključivo od aktivnosti lokalnih samouprava i ostalih organizacija zavisi koliko će para da se donese u Srbiju. Moj lični cilj, cilj našeg ministarstva, cilj našeg ministra jeste da što veći iznos sredstava dođe u Srbiju. Ideja nam je svakako da pomognemo svakoj lokalnoj samoupravi kroz zajedničko konkurisanje na evropskim fondovima da taj iznos bude veći. Naravno, razgovarali smo i o svim ostalim aspektima saradnje koja može da se realizuje i kroz Nacionalnu službu za zapošljavanje i kroz druge projekte, tako da mislim da ovo predstavlja jedan odličan početak naše buduće saradnje koja će svakako rezultirati boljim životom građana Šida. Predstavnici lokalne samouprave izrazili su veliko zadovoljstvo dosadašnjim radom i saradnjom sa ovim ministarstvom, jer je u prethodnom periodu kroz razne projekte u opštinu Šid stiglo preko 3 miliona dinara. Ovo je prva zvanična posjeta. Državni sekretar se upoznao sa problemima opštine Šid. Nama je ovo veoma važno. Šid mora da krene napred, što znači da sa republičkim institucijama moramo da imamo kontakt svakodnevni. Ove posete bit će česte. Kako je naglašeno na kraju današnjeg sastanka, ta saradnja će biti nastavljena, a prema rečima državnog sekretara u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenada Ivaniševića, velika očekivanja su vezana i za evropske fondove iz kojih se očekuju značajna izdvajanja za ovu oblast u našoj državi.